Dobar dan vam želimo, dobrodošlicu u centralni Zenica Info televizije Zenica. Vijesti dana. Velikim naporima ugašen požar na Zmajevcu. Na još nekoliko lokaliteta požari aktivni. U protekla 24 sata u federaciji 210 novih slučajeva koronavirusa. Stono teniseri mladosti osvojili kup Bosne i Hercegovine. Profesionalna vatrogasna jedinica Zenica, članovi Gorske službe spašavanja kao i mještani uspjeli su ugasiti požar na Zmajevcu. Riječ je o požaru koji je izbio jučer u kasnim popodnevnim satima, a vatra se brzo širila zahvatajući i borovu šumu. Kako je riječ o izuzetno nepristupačnom terenu, zenički vatrogasti su na ovom lokalitetu dežurali i tokom dana. Profesionalna vatrogasna jedinica i pripadnici Gorske službe spašavanja uz veliki napori na nepristupačnom terenu uspjeli su dva sata i za ponoći lokalizovati požar koji je prijetio da ugrozi i nekoliko kuća. Ponovo danas uh, dolazi do pojave novih lokalitijeta sa požarima. Uh, ekipe su čitav dan na terenu. Uh, Zmajevac kao, kao uh, teren je jako težak, nepristupačan, uh, obrastao je šibljem, niskim nastijenjem, niskim rastinjem, vatrogasci ujedno sa, na prtnjačama sa vodom koji, koji pristupaju na tom terenu su onaj, izloženi izuzetno teškim fizičkim naporima kako bi uspjeli da, da, da gase i da sve to drže pod kontrolom. Tako da smo sinoć oko 9 sati po poradku iz Vitele, da smo imali obuku, onaj, išli gore na prtnjačama. Na Zmajevac i, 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 i gasili smo požar, o, otprilike ljudi smo povukli terena oko 2 i 5. Tako da Ugasili smo jednu kompletnu stranu, međutim, požarište uh, baš baš jako i uh, desilo se da par puta ugasimo uh, i ponovo se aktivira na istom mjestu. Uh, mogu ovim putem da, da se zahvalim u uh, ovom timu, uh, jer zaista to su se uh, volonteri uh, koji za dobrobit ovog društva, za grada, radi na volonterskoj osnovi, i zaista sam ponosna što takvi ljudi mogu da radi. Od početka godine profesionalna vatrogasna jedinica bilježi više od 70 intervencija na gašenju požara, a uzrok su, kako kažu, uglavnom nesavisni građani koji paljenjem niskog rastinja uzrokuju ovakve požare. Dugoročno kod nas moram rad na tome, jer evo, će doći da iz, iz dana u dan svi dan naše Bosne, da naše Bosnije dešavaju se požari i da, da se toliko tu to ne vodi računa o tome da zaista ne znam, eto, uh, na sve građane, ženci da pazije kada idu u prirodu, da, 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 da ponesu bukvalno i, i, i dodatnu vodu, da, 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 kada upale vatru, tako kada raspiljaju. U protekla 24 sata zenički vatrogasci gasili su požare i na planini Vepar kod Vranduka, te mjestima Palinovići, Šerići, Gorica i Vražale. Za Zenica Info, Belinda Dorić. Nakon posljednjih požara na području grada Zenica na Facebook profilu oglasio se i gradonačelnik Fuat Kasumović koji je uputio apel građanima. Uvaženi građani, molim vas da ne vršite paljenje vatre koja u velikom broju slučajeva prelazi u požar. Proteklog vikenda sam obilazio brojna mjesta i uvidio da gotovo ne postoji dio Zenice iznad kojeg se ne širi dim od požara. Nema potrebe da sami sebi svjesno uništavamo ekologiju, dovodimo u pitanje vodu. Šume gore, a vatrogasci nisu u mogućnosti stići ugasiti sve požare, jer se njihov broj samo povećava. Još jednom, molim sve građane, nemojte sebi činiti zlo, nemojte mrziti svoju okolinu. Budimo savjesni i odgovorni. Čuvajmo šume od požara, poručio je gradonačelnik Fuad Kasumović putem svog Facebook profila. Proljetni radovi i na poljoprivrednim dobrima i ove godine uzimaju danak. Sve više požara, a pripadnici Mupa zeničko dobojskog kantona počeli su evidentirati i sankcionirati ove prekršaje. U proteklih nekoliko dana na području zeničko dobojskog kantona evidentirano je više požara nastalih uglavnom prilikom izvođenja proljetnih radova na čišćenju livada i obradivih površina. Spadjivanjem niskog rastinja, korova i slično, koji su za posljedicu imali nastupanje većih materijalnih šteta. S ciljem rasvjetljavanja svih okolnosti pod kojim je došlo do ovih požara, policijski službenici Uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova Zeničko-Dobojsko kantona su poduzimali mjere i radnje na terenu, te su dosadašnjim aktivnostima u jednom slučaju procesuirali lice koje, kako je utvrđeno, na svojoj parceli u Brezi izazvalo požar, zapalivši travu i niskorastinje, koji se kasnije proširio na susjedne parcele i pomoćni objekat vlasništvo lica RA iz Breze, a koji objekat je tom prilikom u potpunosti izgorio. Izvršeni uviđaj od strane istražitelja policijske stanice Breza, lica koje je izazvalo požar, FS rođen 1957. godine iz Breze, će nakon dokumentovanja navedeno krivičnog djela biti prijavljeno kantonalnom tužilaštvu Zeničko-Dobojskog kantona zbog postojanja osnova sumnje da je počinilo krivično djelo izazivanje opće opasnosti iz člana 323 Krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine. Ovom prilikom posebno upozoravamo građane da će u narednom periodu službenici policije postupati po svim prijavama za požare te intenzivno raditi i djelovati na prikupljanju informacija u vezi sa nastankom istih. A protiv lica za koja budu postojali osnovi sumnje da su izazvali požar, Bilo sa umišljajem ili iz nehata, preduzeće se odgovarajuće mjere u okviru utvrđenih nadležnosti. U nastavku Zenica Info pogledajte i ove aktualnosti. U mjesnoj Zednici Putovići u toku su radovine regulaciji potoka hrast. Vrijednost radova iznosi oko 149.000 maraka, a izvođače špic beton. Radović obuhvatiti regulisanje korita AB profilom svjetlog otvora 2x2 metra u dužini od 90 metara i to od ušća u rijeku Bosnu uzvodno prema lokalnoj saobraćajnici. Prema podacima Zavoda za javno zdravstvo u Federaciji Bosne i Hercegovine u pretekla 72 sata prijavljeni su rezultati testiranja 1652 uzorka, od čega je 210 pozitivno na COVID-19. Novi slučajevi registrovani su svim kantorima u Federaciji, osim u bosansko podrinskom U protekla 24 sata u federaciji su prijavljena tri smrtna ishoda, i to u Zeničko-Dobojskom, Srednjobosanskom i kantonu Sarajevo. S današnjim danom broj smrtnih ishoda na području federacije je 8836. Cijene proizvoda i usluga koje se koriste za ličnu potrošnju u Bosni i Hercegovini mjerene indeksom potrošačkih cijena u februaru ove godine u odnosu na prethodni mjesec u prosjeku su zabilježile rast za 1,5%. Hrana i bezalkoholna pića u prosjeku su poskupili 2,2%, prijevoz za 3,3%, stanovanje i režijski troškovi za 1,1%, namještaj i kućanski uređaj za 1%, rekreacija i kultura te restorani i hoteli za 0,5%, zdravstvo za 0,3%, alkoholna pića i duhan za 0,2%, komunikacije, obrazovanje te ostala dobra i usluge za 0,1%, Objavila je Agencija za statistiku Bosne i Hercegovine. Na godišnjem nivou nivo cijena u februar ove godine u odnosu na februar lani u prosjeku je viši za 8,1%. Na godišnjem nivou zabilježen je prosječan rast cijena hrane i bezalkoholnih pića za 13,3%, prijevoza za 15,4% namještaja, stanovanje, režijskih troškova za 7%, kućanskih uređaja i redovnog održavanja kuće za 5,1%, restorana i hotela za 5%, rekreacije i kulture za 4,6%, zdravstva za 1,1%, alkoholnih pića i duhana za 0,5%, komunikacija i obrazovanja za 0,3%, a ostala dobra i usluge porazli su za 3,2%. Predstava Ravna ploča prema tekstu Dragana Komadine u režiji Lajle Kajikčije i u produkciji Bosanskog narodnog pozorišta Zenica večeras u 19.30 minuta gostuje u Kulturno-sportskom centru Kakanj. Od svoje premjerne izvedbe u Bosanskom narodnom pozorištu Zenica predstava je osvojila čak devet festivalskih nagrada. Autor teksta Dragan Komadina izjavio da dramski tekst prati posljednji dan u životu majke koja živi sama sa slijepim sinom u zabitom hercegovačkom selu na obruncima Vram planine. Pogođena raznim životnim nedaćama, ona je izabrala samoću i izoliranost podižući sina u jednom paralelnom svijetu gdje mu je njezina riječ jedini zakon i put, Kako sada ostaviti dijete kojemu je bila jedina učiteljica i odgajateljica, kako ga ohrabriti na nastavak života u okruženju kojemu je potpuno nepoznato. Uvjerena da ispravlja odvaratnu nepravdu, sina je pretvorila u taoca vlastite prošlosti i uskratila mu normalan razvoj. U predstavi igraju Gordana Boban, Nusmir Muharemović, Robert Krajinović, Predrag Jokanović, Muhamed Bahonjić i Zlatan Školić. Scenografiju i kostimografiju predstavi potpisuje Sabina Trnka, a muziku Igor Kasapović. Za jezičku adaptaciju predstave je bila zadužena Naila Valjevac. Zenica Info, Ajla Sokolović. Ekipa Stonteninskog kluba mladosti Zenice osvajače Kupa Bosne i Hercegovine koji je održan u Sarajevu. Zeničani su nastupili u sastavu Mirza Dizdarević, Edin Konjić, Kenan Zahrović i Adin Šećibović. Ovo je ujedno i prva ekipna seniorska titula za klub. Na putu do titule osvajača Kupa Mladostaši su u četvrfinalnom meču sa 3-0 pobjedili Lukavac, zatim u polufinalu Željezničar sa 3-1, a u finalu su bili bolji od ekipe Mostara rezultatom 3-2. Ova titula je odličan uvod pred završetak regularnog dijela sezone i play za prvaka. Bosne i Hercegovine. Nogometaši Čelka u okviru 19. kola druge lige centar pobjedili su ekipu Moševca rezultatom 4-0, a suset je Kamberovića polju. Ekipa trenera Armina Duvnjaka u ovaj meč ušla je bez pet standardnih igrača zbog povreda i bolesti. Priliku su dobila petorica juniora. Za Čelik su pogađali Sivac, Međuseljac, Durmiš i Kolić. Bila ovo druga uzastopna pobjeda Zenčkog tima i trenera Armina Duvnjaka. Čelke trenutno peti na tabeli sa 33 poena. u narodnom 20. kolu. Crno-crveni gostuju u Hrasnici kod ekipe Fama nema učnak imali su Zenčki ligaš u okviru 18. kola prve rukmetne lige Federacije Bosne i Hercegovine. Čelik je na domaćem parketu upisao 14. prvenstvenu pobjedu. Slavio je protiv Sanje 7 sa 37-29. Prvo ime suseta je Došica, 11 postignutih golova. Uz njega najefikasniji bio Dragićevi sa 9 pogodaka. Ovom utakmicom se Čelik još jedan korak prima kao premije Ligi Bosne i Hercegovine jer drugoplasirane ekipi Jajca nakon ovog kola bježi pet bodova. U naredna dva kola crno crveni igraju dvije važne utakmice. Iduće sedmice sa ekipom Kaknja u gostima, a nakon 14 dana Čelik igra gradski derbi sa ekipom Čelik Junior. Mlađi zenički ligaš Čelik Junior u 18. kolu poražen u Tuzlo, je u Tuzlu od Slobode 2 sa 32-21. U narednom 19. kolu Čelik Junior je slobodan. Tekvando klub Zenica nastupio na prvenstvu pod nazvom Otvoreni kup Bosne i Hercegovine, na kojem je učestvalo preko 500 takmičara iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Srbije i Crne Gore. Ekipa Tekvando kluba Zenica ostvarila odlične rezultate, osvojiši četiri zlatne, dvije srebrne i jednu bronzanu medalju. Veda Šehica dvije ubjedljive pobjede o svoju zlatnu medalju. Ardoana Spahić, Lina Mustić i Uma Salkić su također osvojile zlatne medalje. Amer Softić i Dženar Rusić sa dvije pobjede izgubjenim finalnim borbama okitili su se srebrnim medaljama, dok je Sumeira Spahić izborila bronzu. U tek... Čekam da u klubu Zenica počinju pripreme za prvenstvo Federacije Bosne i Hercegovine, koje će se održati 9. aprila u areni Husein Smajlović u Zenici. Za Sportinfo, Mirsad Pripoljac. Bilo bi to sve za danas ovaj 28. martovski dan. Hvala vam za pažnju.